Srbija je otvorila klastere 4 u pregovorima o pristupanju Evropskoj uniji. Ipak vlasti u Srbiji nezadovoljne su zbog neotvaranja klastera 3 koji se odnosi na konkurentnost i inkluziju. Na međuvladinoj konferenciji Evropska unija Srbije u Briselu otvoren je klaster 4, zelena agenda i održiva povezanost. Premijerka Srbije Ana Brnabić je konstatovala da je Srbija jedina zemlja u regionu koja je dobila ovakav pozitivan signal od Evropske unije. Čak smo i tokom međuvladine konferencije čuli od nekih zemalja članica, država članica Evropske unije, da su rekli da im je žao što se ipak nije sada otvorio i klaster 3, jer su rekli, citiram, bili smo jako blizu otvaranja i klastera 3, verujemo da će već na sledećoj međuvladinoj konferenciji to da se desi, a kao što je Jadranka rekla, mi se sad fokusiramo da pripremimo sve za otvaranje klastera 5, tako da nastavljamo dalje, guramo dalje i opet ovo je stvarno velika motivacija. Otvaranje klastera 4 odnosi se na zelenu agendu i održivu povezanost, te sadrži poglavlja koja se tiču transporta, transevropskih mreža, klimatskih promjena, zaštite životne sredine i energetike. I zato smo kroz jedan značajan rad paralelno na vladavini prava i pre svega reformi pravosuđa i ustavnih amandmana koje su zaista ključne za nezavisno i efikasno pravosuđe i čin samog raspisivanja i referenduma za 16. januar će puno značiti u ovom procesu i daljem procesu za okruživanja reformi u oblasti vladavine prava i nezavisno pravosuđa. I sa druge strane smo pripremali klastere za koje smo spremni. Kao što znate, komisija je preporučila otvaranje klastera 3. Zajedno smo pozdravili otvaranje klastera u pregovorima sa Evropskom unijom. Zajedničko je mišljenje da smo i mi našim aktivnostima u međustranačkom dijalogu i ono što je Skupština uradila donošenjem zakona i ustavnih amandmana, da smo značajno doprinjeli tom napretku evropskim integracijama. Evropski komesar za proširenje Oliver Varhelyi je rekao da otvaranje klastera potvrđuje da postoji napredak u pregovorima o procesu pridruživanja i da je to priznanje Srbiji za vladavinu prava i korake preduzete na reformi Ustava u vezi sa oblastima koje se tiču otvorenog klastera. Otvaranje poglavlja predstavlja veoma dobru vez za Srbiju i njene građane, kao i za ceo Zapadni Balkan. Kada je reč o vladavini prava i normalizaciji odnosa sa Kosovom, oni ostaju ključni za pristupni proces. Zanimljivo je da su iz Evropskog pokreta u Srbiji pre samo nekoliko mjeseci izjavili da nije izvjesno da će u decembru biti otvoreni pregovarački klasteri 3 i 4, jer, kako su tada naveli, vlast u Srbiji nije skoro ništa uradila na borbi protiv visoke korupcije i organizovanog kriminala, vladavini prava i slobodi medija. Deo stručne javnosti u Srbiji smatra da je Evropska unija svesna činjenice da se otvaranje klastera nije desilo sada, da bi vlasti u Srbiji imale izgovore da se u narednom periodu jače okrenu Rusiji i Kini. Za Sahar televiziju iz Beograda, Slaven Dimitrić.